Na Skype veze, poštovani gledalci, očekujem, evo i upravo imamo našeg kolegu dopisnika iz Brisela, političko-ekonomski analitičar Elvir Bucalo. Elvire, dobro večer iz Sarajeva, pozdrav iz studija B. Dobro večer, nahvali ste me, dodali ste mi titula, ne znam što moći opravdati kako, ali evo, trudiš se. Naravno, kako da ne. Evo, za početak, Elvire, kakva nam je ta atmosfera iz Brisela? Stigla nam je dobra vijest. Naime, dakle, Vijeće Evropske unije preporučilo je stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Šta to znači za nas? Otvaranje novog poglavlja. To znači ono što smo započeli 2008. godine. Mislim da smo poslije Turske zemlja koja je najduže gubila vrijeme na ništa u stvari u tim predpristupnim pregovorima, razgovorima, unutrašnjim trudanjima, političkim previranjima i svemu ostalom. To znate u ostalom jako dobro. Dakle, od 2008. to je trebalo da stupi na snagu možda već za pola godine nakon toga, ali evo stupa na snagu polovinom, stupit će polovinom 2015. jer kada se uzmu u obzir svi oni zakonski rokovi, priprema zakonskih akata, dva mjeseca nakon formalne odluke vijeća, bit će to negdje početkom juna mjeseca. Dakle, ulazimo u ono što smo davno već osvojili. Šta znači sporazum o stabilizaciji i pridruživanju? To je neka vrsta generalnog ispita za evropsko članstvo. Sve ono što nas čeka u evropskom članstvu, jednom ako ikada pristupimo Evropskoj uniji, moći ćemo da nađemo nekom svom obliku u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Biće tu novce, biće tu fondova, biće otvorenog evropskog tržišta i svega ostalog što bi zemlja trebala da priželjkuje njena ekonomija. Međutim, do toga treba i nekoliko koraka. Mi smo potpisali, konačno, mnogi su se ovdje čudili da se to ipak desilo, ali evo, papir je potpisan. Evropljani su opet ispunili svoju riječ. Dali su zeleno svjetlo da proces stupanja na snagu sporazuma može krenuti, a sada je red opet na nama. Mora se napraviti uz pomoć Evropljana, i kažu Evropljani, uz pomoć civilnog društva, mora se napraviti plan rada, mora se napraviti plan reformi šta i kako raditi. To zvuči jednostavno, možda to možemo napraviti za par sedmica, ali sjetimo se, u tom planu je ključna tačka plan koordinacije, unutrašnje koordinacije. A nedostatak koordinacije prije par godina doveo je do toga da smo izgubili polovicu, oko 50 miliona eura evropskih predpristupnih fondova, zato što nije postojao jedan jedini telefon, jedna jedina bosansko-hercegovačka adresa iz koje su iz Brisela mogli da nazovu i da kažu: ljudi, šta vam treba? Kako će to sada biti? Evo, na primjer, Federica Mogherini je bila u decembru ovdje u Bosni i Hercegovini. Naši lideri su potpisali tu zajedničku izjavu. Međutim, evo, opet smo imali priliku u Domu naroda da delegati DNS-a i SNSD-a nisu pristupili ovaj sjednici i opet neke blokade u izvršenju zakonodavne vlasti. Da li to možda može utjecati na Evropu da nam opet nekako, da tako kažemo, zatvori slavine i dakle tu neku dobru volju prema nama, prema Bosni i Hercegovini? Znate šta, mislim da su Evropljani, da su oni davno već bili siti, da su definitivno siti tih naših unutrašnjih sitnih političkih igara tipa neću više da se igram, vrati mi moje krpice i ostalo. To njih više apsolutno ne interesuje. Ko je napustio koju sjednicu, ko je kome šta rekao, ko je napustio koaliciju ili napravio neku drugu neprincipijalnu koaliciju svojim koalicijalnim partnerima iza leđa i slično, već znate već kako stvari kod nas idu. Oni sada, dakle, kao što sam rekao, jednostavno traže: hoćemo, napravili ste potpis, ozbiljni ste ljudi, političari, bavite se politikom zato što biste željeli, bar po nekim evropskim ili svjetskim uzusima, da učinite dobro svom glasačkom tijelu. Dakle, ispunite ono što ste potpisali. Ako ste potpisali da ćete ići evropskim putem, ako ste potpisali da ćete ući u neophodne, bolne, ali dakle, definitivno neophodne reforme, onda to morate učiniti. Ako ne danas, onda sutra. Ako ne sutra, onda neka druga generacija političara nakon nekih drugih izbora. U svakom slučaju, mi smo gubitnici i oni su negdje na neke duže staze, ti naši političari gubitnici, ako se tako nepolitički ponašaju. Da, šta su, da se vratimo konkretno na te korake, koji su prvi koraci koji zaista trebamo poduzeti? Šta sada vlast treba učiniti najprije? Vlast, dakle, treba da uz pomoć Evropljana, uz pomoć delegacije Evropske komisije, uz pomoć komesarijata za proširenje, komesarijata za proces proširenja, uz pomoć ostalih komesarijata Evropske komisije i naravno vrlo ozbiljno civilnog društva koje je kod nas još uvijek u povoju, to nam svi već odavno zamjeraju, da napravi neki širi plan reformi. To su reforme na ekonomskom, na društvenom, na političkom planu. Dakle, ukupne reforme, ono što smo bili, treba zaboraviti, trebamo biti otvorenije demokratskije društvo, moramo biti stabilna država, država koja poštuje vladavinu prava. Sve zvuči kao floskule, znam, ali sve se to mora ostvariti kad tad i ne može preko noći, naravno. Mora biti država u kojoj će se procesuirati od ratnih zločina do kriminalnih radnji, korupcija, da jednostavno
svaki investitor koji bude imao neki novac u džepu i poželi da investira taj novac, da kaže, a pa ta Bosna i Hercegovina, to je sigurna zemlja, u njoj neće propasti moja investicija. Novac koji uložim tamo, država će mi garantovati da ću ga vratiti, a kako stvari stoje, možda nešto i zaradim. Dakle, takvi se uslovi moraju napraviti. Počeli se prvim korakom, potpisom, drugi korak je plan, u okviru plana koordinacija svih nas, šta to nama treba, da bismo mogli da nazovemo opet Brisel nazad, da kažemo trebaju nam milioni za ovu razvojnu investiciju, imamo zajednički plan da razvijamo energiju, zna se šta je Bosna i Hercegovina, to je energija, to je turizam i poljoprivreda. Neće biti nikakva silicijska dolina u Bosni i Hercegovini i to niko ne treba ni očekivati. Prepoznato je strane Evropske unije gdje treba ulagati, naše je samo da to ostvari. Elvira, evo za kraj. Da li nas ova sada trenutna politička postavka koja će nas voditi naredne 4 godine zaista može odvesti u Evropu, to jest približiti još bliže Evropskoj uniji? Nemojte mene to pitati, stvarno. To su ljudi koje ste vi birali. Ostavim uvijek prostora za optimizam. Nema druge. Uvijek se mora vratiti. Evropljani ne mogu krenuti leđa Bosni i Hercegovini, niti hoće, niti mogu. Možda bi i željeli, ali bilo bi im to jednostavnije, ali je tehnički, strategijski, geografski nemoguće. Bosni i Hercegovini se opet moraju vraćati. Moraju se vraćati svim onim istim političarima koji su ovdje, ja to jako dobro znam, godinama i gledam kako potpisuju. Potpisivali, obećavali, rukovali se, smiješili, vraćali se kući i pričali sasvim druge priče. Šta drugo reći? Nadati se da ovaj potpis znači nešto drugo, da su svi došli pameti, da je zemlja dovedena stvarno do dna, da više nema nikakvih izvora na osnovu koje bi oni mogli da cijede neko biračko tijelo i neke razloge zašto bi opet bili izabrani. Nadati se najboljim. Šta drugo reći?